Odbornici su se izjašnjavali o pretresu predloga odluke o završnom računu budžeta grada Zaječara za 2017. godinu. Ukupni prihodi i primanja u 2017. godini ostvareni su u iznosu od 1.751.289.000 dinara, odnosno 74,03% u odnosu na planirana sredstva. Od tog iznosa 1.723.000.000 dinara odnosi se pre svega na tekuće prihode i oni su ostvareni sa 98,41% ukupnog budžeta ostvarenih prihoda. Prihodi od prodaje nefinansijske imovine iznose 1.213.000 dinara, odnosno 0,07% i preneta sredstva iz ranije perioda iznose 26.592.000 dinara, odnosno 1,51%. Moram reći da grad Zaječar 2017. godine nije se zaduživao. Ukupno izvršeni tekući rashodi i izdaci u 2017. godine iznose 1.564.000.000 dinara, odnosno 66,51% u odnosu na budžet. Najveći rashodi su pre svega tekući rashodi iznose 1.428.000.000 dinara i to je 91,30%. Izdaci za nefinansijsku imovinu u 2017. godini izdvojeni su i iznose 107.292.000 dinara. Za otplatu glavnice za kredite iz ranijeg perioda u 2017. godini utrošeno je 1,84%, odnosno apsolutnom iznosu 28.818.000 dinara. Utvrđen je ukupni suficit u 2017. godini, dakle, ostalo je 187.174.000 dinara, taj iznos je prenet u 2018. godinu i koristit će se za namene u 2018. godini. Ukoliko pak posmatramo prihode, vi znate da se one dele na prihode, izvorne prihode, ustupljene i transferne prihode. Od izvornih prihoda najviše je ostvareno u apsolutnom iznosu 260.220.000 dinara, a od tog iznosa najveće učešće imaju porez od fizičkih i pravnih lica, iznosi 152.554.000 dinara. Što se pak tiče ustupljenih prihoda, ostvarene su u apsolutnom iznosu 659.544.000 dinara, najveće učešće imaju porez na zarade koji se vraća u iznosu od 524.000.000 dinara, odnosno 74% od zarada koje su ostvarene na teritoriji grada Zaječara, odnosno na teritoriji Zaječara. Ostvareno 1.724.000, ovde kod nas, gospođa je rekla 1.721.000, kod nas piše 1.724.000. Znači, to je sada 74%. Ako analiziramo ono što je realno, a to je kako se puni budžet, pa je rečeno porez na dohodak, dobit i kapitalne dobitke, rečeno je da je negde oko 520.000.000 od poreza na plate. Bilo prošle godine, bilo i pretprošle godine. Znači, zapošljavanje u gradu Zaječaru jednako nuli. Idemo dalje. Transferna sredstva prošle godine prikazano je 465.000.000, odnosno 2016. dok je 2017. to 746.000.000. I kad ova redovna transferna sredstva od 288.000.000 saberemo sa onom pomoći koju smo dobili da ne bi grad bankrotirao od 435.000.000, to u matematici kaže 723.000.000. Pa od 723 do 746 i kad dodamo tih 16.000.000, opet nam fali jedno 8.000.000. Molim vas, u buduće kada pravite ovaj izveštaj,
da nam pojasnite, na jednom mestu fali milion, na drugom mestu fale 4 miliona, na trećem 6. Još ću vam na neke stvari ukazati. Ne govorim da ste to vi krivi, to je možda tehnička greška, ali ako je to tehnička greška, onda je to mnogomilionska tehnička greška. Treba finansijska injekcija od Republike u iznosu od pa skoro 30% prihodne strane da bi budžet grada Zaječara mogao da funkcioniše. Stanje u koje je doveden budžet grada Zaječara u prošlom mandatu, kada su na vlasti takođe bili Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije kao i danas, je sada malo popravljeno. Popravljeno je u domenu plata. Realizacija za plate je skoro 100%. I to je dobra stvar. Usvojen je predlog rešenja godišnjeg likvidacionog izveštaja javnog komunalnog preduzeća Gradsko saobraćajno preduzeće Zaječar u likvidaciji. Predlog odluke o pristupanju izradi plana detaljne regulacije postrojenja za preradu otpadnih voda iz proizvodnog pogona pivare Heineken Srbije u Zaječaru. Usvojen je predlog odluke o pristupanju izrade lokalnog antikorupcijskog plana grada Zaječara. Predlog odluke o izmeni dopuni odluke o obrazovanju Saveta za zdravlje grada Zaječara. Usvojeni su i predlog odluke o radnom vremenu ogranka jedinica za izdavanje gotovih lekova Apoteke Zaječar. Rešenje o usvajanju izveštaja o radu Apoteke Zaječar za period 1. januar 2017. 31. decembar 2017. Izveštaj o finansijskom poslovanju Apoteke, rešenje o davanju saglasnosti na plan rada i finansijski plan za 2018. godinu, rešenje o prestanku dužnosti direktora Apoteke Zaječar i imenovanje direktora. Proteklu godinu, 2017. završavamo kao i svih ovih godina unazad sa suficitom, znači pozitivnim poslovanjem i po gotovinskom modelu obračuna završnog računa i po obračunskom modelu. Ja ću da ponovim još jednom, odnosno već hiljaditi puta, ali mislim da je red, da smo jedna od najuspešnijih ustanova u Republici Srbiji, koja godinu završava pozitivno, za razliku od ostalih ustanova u Srbiji, koje uopšte ne primaju platu, nemaju lekove, mislim pre svega na državni sektor. Naravno da očekujemo u narednom periodu da država reši šta će biti sa državnim sektorom. Znači, što se tiče 2017. godine, mi smo detaljno dali u našem izveštaju o radu izveštaj svih naših sektora, izveštaj o poslovanju svih naših sektora, ne samo financijski. A što se tiče planova rada za narednu godinu, znači osnovna deviza jeste maksimalna štednja, povraćaj od uloženih investicija, tu pre svega mislim na dve apoteke koje smo otvorili u Sokobanji, povećanje prometa naše galenske laboratorije. Mi imamo za sada jedno 95 eksternih kupaca na nivou Republike Srbije. Naših proizvoda ima u Republici Srbiji od Subotice do Novog Pazara i Vranja, uključujući tu privatne državne apoteke, kliničke centre, zdravstvene centre. Planiramo da u narednoj godini broj tih kupaca premaši 100, tako da, eto, mislim, nekih dugoročnih planova apsolutno ne možemo da imamo, zato što je status apotekarstva u zemlji Srbiji još uvek nerešen, ali Apoteka Zaječar za sada je pozitivna i dobro posluje. Nemamo nikakvih dugovanja, potraživanja, svoje obaveze redovno izmirujemo prema svim našim dobavljačima, prema zaposlenima, tako da sam ja apsolutno zadovoljna. Moram da kažem i da broj zaposlenih je za sada 110, mi smo od jedne, da kažem, apoteke srednje veličine narasli u instituciju sa 110 zaposlenih. Ja mislim da imamo više zaposlenih i od Heinekena, ispravite me ako grešim, ali mislim da Heineken u Zaječaru ima 80 zaposlenih. Tako da se širimo, tako da mislim da će poslovanje Apoteke Zaječar u narednom periodu biti dobro. Odbornici su se izjašnjavali o izveštaju o radu, finansijskom izveštaju, programu rada i finansijskom planu Matične biblioteke Svetozar Marković u Zaječaru, o pretresu predloga rešenja, o usvajanju izveštaja o radu, finansijskog izveštaja, plan rada, finansijskog plana i predloga preraspodele finansijskog plana za 2018. godinu Narodnog muzeja Zaječar. Usvojen je predlog rešenja o davanju saglasnosti na drugu izmenu programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća Timok održavanje Zaječar za 2018. godinu.